Zastani na trenutak. Želim da se pomilim za tebe minus, ovo nije slučajnost. Bog želi da danas čuješ ove reči. Gospode, hvala ti šta ste da biste mogli da pročitate ovu molitvu minus da čuje tvoja glas. Verujem da upravo sada otvaraš njeno srce, jer ti znaš koliko dugo je čekala ovaj trenutak. Gospode, hvala ti za život koji se nalazi na dal. Molim te minus očisti njeno srce, umiri njene misli i dušu. Prihvatjen prema prošlost, sadašnjost i budućnost. Blagoslovi njenu porodicu, zaštiti ih od svekog zla i gubitka. Daruj njenim bližnjenja zdravlje, ljubav i mir u domu. Gospode, molim te minus isceli njeno telo i dušu. Očisti njenu krv, ukraj bol i brigu. Daj njenim vojenima snagu i boganu. A njoj minus najpre mir. Gospode, oprosti sve grehe njoj i njenoj porodici. Ukloni greške iz mladosti i današnje indove. Raskini svako prokletstvo, teret i kazna na njenoj duši. Daj joj novi život minus da hodi u tvojoj svetlosti, bez straha. Ako prihvatite ovu molitvu, napiši u komentaru Amin i podeli je sa onima koje voliš. Danas minus pomoć dolazi.